Novi Suzuki Swift Hybrid je najnoviji dodatak Suzuki ove game. Novi maleni Japanac je opremljen inovativnim blagim hibridnim pogonom koji uključuje novi benzinski 1.2 dual jet motor, integrirani ESL generator i litij-ionske baterije. Četverocilindrična benzinska jedinica koja je debitirala s modelom Ignis Hybrid odlikuje se kratkim hodom i brzim reakcijama na gas. Maksimalna snaga mu je 83 konjske snage, dok je najveći okretni moment 107 Nm. Ovaj maksimum bilježi pri samo 2800 okretaja u minuti, što je punih 1600 okretaja u minuti niže nego kod prethodnog motora. Na cesti to znači izvanrednu fleksibilnost u vožnji, također zahvaljujući podršci koju pruža sustav Suzuki Hybrid. Ovdje je Suzuki intervenirao daljnim poboljšanjem sustava temeljenog na integriranom ESG generatoru. On izvršava funkcije alternatora, startera i elektromotora, kako bi pružio dodatni okretni moment kad god postoji potreba za većom vučom pri malim okretajima, primjerice prilikom pokretanja i pretjecanja. U usporedbi s prethodnom usvojenim sustavom, novi Swift Hybrid sada je opremljen baterijom od 10 amper sati, što je povećanje u odnosu na prethodna 3 amper sata. Čak i u nepromijenjenim dimenzijama, jedinica stoga može jamčiti veću potporu zahvaljujući povećanom kapacitetu. To rezultira manjim opterećenjem toplinskog motora i time manjom potrošnjom goriva i emisijama. Zahvaljujući hardtech okviru i najnižoj masi u svom segmentu, Swift se još uvijek mogao pohvaliti izvanrednom učinkovitošću. Novi Swift Hybrid dovodi ove osobine do krajnjih granica, postavljajući se kao najekonomičniji automobil u Suzukijevoj paleti. Prelaskom na novi motor, potrošnja i emisije padaju za 6, odnosno za 5%. Za verzije s prednjim pogonom emisija CO2 pada sa 94 na 88 grama po kilometru, a kombinirana potrošnja ide s 4.1 na 3.9 litara na 100 km. Za automobile s all grip pogonom, emisija CO2 se smanjuje sa 101 na 95 gram po kilometru, dok se kombinirana potrošnja smanjuje sa 4.4 na 4.2 litre na 100 km. Napredak je možda najvidljiviji iz podatka da je u usporedbi s prethodnom benzinskom verzijom novi Swift Hybrid uspio smanjiti potrošnju za 15% u kombiniranom ciklusu, te smanjenje do 26% u urbanoj vožnji.